Dobroveče, pratite informativni program Radio Televizije Slobomir. U večerašnjem izdanju emisije Grad za vas izdvajamo sve aktuelnosti koje su obilježile dan za nama. U Bijeljini su jutros uz intoniranje himni Republike Srpske i Srbije ispred gradske uprave podignute zastave Srpske povodom Dana Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Klub odbornika Republičke stranke Srpske u Skupštini grada Bijeljina bio je uzdržan prilikom glasanja o izvještaju o radu javne ustanove Centar za socijalni rad za 2020. godinu. Odbornici Skupštine grada usvojili su danas nacrt rebalansa budžeta kao i odluku kojom se daje bankarska garancija na 1 000 000 konvertibilnih maraka za eksproprijaciju i rešavanje imovinsko-pravnih odnosa za Drinski nasip. U Bijeljini su jutros uz intoniranje himne Republike Srpske i Srbije ispred gradske uprave na jarbol podignute zastave Srpske povodom Dana Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Više o ovoj temi saznaćete u prilogu koji slijedi. Povodom obilježavanja Dana Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave okupili su se građani kao i članovi gradske uprave da upriliče ovoj svečanosti, odnosno podizanju zastave Srpske i Srbije. Zastave su podigli predsjednik Skupštine grada Bijeljine Aleksandar Đurđević i šef kabineta gradonačelnika Mladen Arsenović. To je samo jedan dan, ali je nama jako važan. Važan je zbog te saradnje sa Srbijom koja je, mogu slobodno reći, nikad bolja. Srbija pomaže Republiku Srpsku i mislim da u svakoj lokalnoj zajednici je urađen bar neki projekat od strane naše bratske zemlje Srbije, bratskog naroda, i naš zadatak je da tu saradnju i produbimo i da ona u narednom periodu bude još bolja, da s obzirom na to da smo isti narod, da zajedno obilježavamo sve važne datume kao što i ova i da, kažem, Drina ne bude granica. Danas mi je pripala velika čast i zadovoljstvo da u ime gradske uprave grada Bijeljina i gradonačelnika Ljubiše Petrovića podignem srpsku zastavu visoko iznad našeg grada. Danas kada obilježavamo dan proboja Solunskog fronta, a ujedno i dan nacionalne zastave srpskog jedinstva i slobode. Danas je veličanstven dan gdje se srpske zastave vijore od Novog grada pa do Kosova. Možete da zamislite kako to veličanstveno izgleda. Danas je dan kada postoji samo jedna zastava, a to je srpska zastava ispod koje smo svi okupljeni gledajući u našu maticu Srbiju. Proslavi obilježavanja Dana Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave pristupit će i nekoliko političkih partija i organizacija, među kojima su Mladi socijaldemokrati i Ujedinjena Srpska. Vlade Republike Srpske i Srbije odlučile su da Dan Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave zajednički praznuju 15. septembra, na dan kada je prije 103 godine u Prvom svjetskom ratu probijen Solunski front. Klub odbornika Republičke stranke Srpske u Skupštini grada Bijeljina bio je uzdržan prilikom glasanja o izvještaju o radu javne ustanove Centar za socijalni rad za 2020. godinu sa programom rada za 2021. A predsjednik Republičke stranke Mladen Petrović izjavio je da su odbornici ove stranke zauzeli takav stav jer žele da rade transparentno i onako kako im savjest nalaže. Izvještaj Centra za socijalni rad prilično je šturo sastavljen, neke stavke je teško objasniti i protumačiti. Željeli smo da budemo odgovorni i prema sebi i prema građanima, te smo bili uzdržani, istakao je Petrović. Odbornici Skupštine grada Bijeljina usvojili su danas nacrt rebalansa budžeta kao i odluku kojom se daje bankarska garancija na 1 000 000 konvertibilnih maraka za eksproprijaciju i rešavanje imovinsko-pravnih odnosa za Drinski nasip. Predsjednik Skupštine grada Aleksandar Đurđević rekao je da su usvojili i odluku koja se odnosi na dodjelu bespovratnih 200 000 konvertibilnih maraka samostalnim preduzetnicima čije je poslovanje ugroženo uslijed pandemije. Usvojili smo i odluku kojom će se proširiti mjesno groblje u Batkoviću, što su podržali svi odbornici, kao i odluku o telekomunikacionim vodovodima koji više neće ići ispod zemlje već preko bandera, rekao je Đurđević.
Na današnjoj sjednici Skupštine grada Biljina, Vodovod i kanalizacija i Centar za socijalni rad predstavili su svoje izvještaje o radu koji su bili frizirani i uljepšani te nisu sadržali ključne elemente. Gradonačelnik Biljine Ljubiša Petrović je istakao i da su kritike koje je uputio ka ovom preduzeću, odnosno ustanovi, a na osnovu činjenica navedenih u izvještajima interne i eksterne revizije, u potpunosti opravdane. Gradonačelnik Petrović je najavio da će na narednoj sjednici Skupštine tražiti smjenu direktora Centra za socijalni rad. Crveni alarm ne prestaje da zvoni u bijeljinskom SDS-u. Nije im dugo trebalo da nekadašnji bastion stranke pretvore u mjesto osipanja i rasula. Mirjana Oražanin napustila je klub odbornika SDS-a u lokalnoj skupštini. U buduće djelovaće kao nezavisni odbornik. Istupanje Mirjane Oražanin, klub odbornika SDS-a više ne postoji u skupštini grada Biljina, jer su za formiranje kluba neophodna 3 odbornika, a SDS u Biljini sada ima 2. Ulica Vuka Karadžića u centru Biljine bit će zatvorena za saobraćaj tokom obilježavanja Evropske sedmice urbane mobilnosti od 16. do 22. septembra, najavljeno je iz gradske uprave. U saopštenju se navodi da je Evropska sedmica urbane mobilnosti osmišljena kao podsticaj gradovima da uvedu mjere održivog transporta, ali i poziv stanovnicima gradova da promijene ponašanje u saobraćaju, opredeljujući se za alternativne vidove prevoza umjesto korištenja motornih vozila. Tokom dana će se u jugozapadnoj struji premještati oblaci preko naše zemlje, pa će preovladavati promjenljivo oblačno. Minimalna temperatura vazduha od 15 do 20, na planinama od 12 stepeni. Najviša temperatura vazduha od 25 do 30, lokalno na sjeveru i sjeveroistoku do 32 stepena Celzijusova. Pred sam kraj emisije slijedi još jedno podsjećanje na najvažnije gradske aktuelnosti. U Biljini su jutros uz intoniranje himni Republike Srpske i Srbije ispred gradske uprave podignute zastave Srpske povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Klub odbornika Republičke stranke Srpske u Skupštini grada Biljina bio je uzdržan prilikom glasanja o izvještaju o radu javne ustanove Centar za socijalni rad za 2020. godinu. Odbornici Skupštine grada usvojili su danas nacrt rebalansa budžeta kao i odluku kojom se daje bankarska garancija na 1 000 000 konvertibilnih maraka za eksproprijaciju i rešavanje imovinsko-pravnih odnosa za Drinski nasip. Grad je završen, hvala vam na pažnju. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas pratiti na našem web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Naredno izdanje emisije Grad na programu je sutra u 18:30. Želimo vam prijatno večer. Ostanite uz program Radio Televizije Slobomir.